Smatram da je ovo jedan dobar pilot projekat za održivi razvoj ne samo Sjenice, nego čitavog sandžačkog regiona kao jedne od najnerazvijenijih regija u Srbiji i dobar model za razvoj čitave Srbije. Ovaj projekat smo zacrtali i definisali kao centar za razvoj poljoprivrede i sela. Ovo što moram da vam napomenem kao čovjek iz ovog kraja, ovo je jedan najbolji primjer dobre saradnje Vlade Republike Srbije i naših nerazvijenih opština. I da podsjetim malo, ovo je projektni, idejni projekat Kancelarije za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja, koja je 5. septembra poverila opštini Sjenica, a opština Sjenica prihvatila da realizuje taj projekat. Istina je, počeli smo sa skromnim projektom, parama od 2 miliona dinara. Međutim, važna je poslovna ideja na kojoj smo radili čitave 3 godine. Tu su poslovnu ideju poznali ljudi, prepoznali ljudi iz EU Progresa sa vladom Švajcarske, vlada Češke, Češka razvojna agencija, Evropska unija, Vlada Republike Srbije i došli smo do ovde.